Od 4. do 13. avgusta na terenu osnovne škole Vuk Karadžić u Stepojevcu održan je prvi memorijalni turnir u malom fudbalu u čast fudbalskog trenera Vladana Milojevića. Na prvom turniru koji nosi ime Vladana Milojevića učestvovalo je 16 ekipa. Bogat nagradni fond, sportsko nadmetanje, a pre svega druženje, sećanje i anegdote na čuvenog Vladu obeležili su ovaj turnir. Prvo mesto zauzela je ekipa zanimljivog naziva Kesa Bureka koja je osvojila 100.000 dinara. Drugo mesto osvojilo je 20.000, a treća utešna nagrada bila je 7.000 dinara. Pehari su obezbeđeni za pojedince turnira najbolje golmana, strelca i igrača. Organizovali smo prvi memorijalni turnir Vladan Milojević u Stepojevcu. Učešće je uzelo 16 ekipa. Pobednik ovogodišnjeg turnira je ekipa zanimljivog imena Kesa Bureka. Nagradni fond bio je prvo mesto 100.000, drugo mesto 20.000, treće mesto 7.000. Također organizovali smo nagrade za najbolje pojedince, igrača, golmana i strelca. Organizatori su se posebno zahvalili i direktorki škole Verici Anđelić koja omogućila da se turnir održi na terenima škole Vuk Karadžić u Stepojevcu, kao i Vladinoj porodici i prijateljima koji su tokom trajanja turnira bili svakodnevno uključeni u organizaciju i ceo proces. Zahvalio bih svim ljudima koji su pomogli da se ovaj turnir organizuje, svim sponzorima, ovim ljudima iza mene koji su radili danonoćno. Turnir je trajao 6 dana. Zahvalio bi se najviše direktorki osnovne škole Vuk Karadžić Stepovac, Verici Anđelić, koja nam je omogućila da organizujemo ovaj turnir. Zahvalio bi se također porodici Vladana Milojevića, koja je bila sa nama svih ovih večeri. Vladan Milojević preminuo je u septembru 2021. godine od posljedica koronavirusa. Bio je svestrana ličnost, radio i kao fudbalski trener, ali se oprobao i u glumi u filmovima Emira Kusturice, kao i u seriji Nadrealna televizija Neleta Karajlića. Milojević je ostavio veliki trag u srpskom niželigaškom fudbalu, trenirao je veći broj klubova iz okoline Lazarevca, a među njima je bio i Partizan iz Draževca, koji je sa ogromnim entuzijazmom vodio, iako je bio veliki navijač Crvene zvezde. Posljednji posao imao je u školi fudbala Reala iz Lazarevca, gdje je radio sa decom.